Tokom juna i jula većina sportskih klubova je na letnjoj pauzi, međutim mlađi sportisti odlaze u razne sportske kampove gde svakodnevno imaju po dva treninga, a stariji sportisti imaju laganije treninge kako bi ostali u kondiciji. Treninge svakako treba uklopiti sa visokim dnevnim temperaturama, visokim indeksom UV zračenja, kao i sa ishranom, odnosno obrocima. Sportisti moraju još da imaju režim, znači oni to znaju, treneri su profesionalci, znači da uveče rano ležu, znači u 10 sati, ujutru rano da ustaju u 7 sati i počinje onda aktivnost, znači doručak jutarnji, najmanje 2 sata pre jutarnjeg treninga, da bi se stvarila hrana, prešla iz želuca u tanko crevo, s tim što doručak treba da je jak, skoro kao pa u kalorijski kao i ručak, znači 40% dnevnog unosa kalorija, treba da je doručak, 45% ručak, večera samo 10% lagana i užine između po 5%, znači to su voće i tako povrće i čokoladice, neke brza energija, ta ugljeno-hidratna. A za doručak u principu, znači mlečni proizvodi svakojaki, mleko, sirevi, zatim med, marmelade, znači ništa konzervirano, nego sve prirodno. Normalno makrobijeski može i ovsene pahuljice i tako dalje. Sa čajem ili mlekom, znači napicima, jer treba unositi tečnost. Zatim jutarnji treninzi. Za ručak, znači isto to kao kalorijski, treba da je jako kao doručak, s tim što ide, znači više povrtna ishrana, lagana ishrana, lako svarljiva za leto. Znači karfiol, kjeleraba, kelj, šta znam sad da ne pričam sve o meni, u principu može malo mesa, zatim krompir i normalno supice idu, povrtne supice, gde imaju minerala i tečnosti, da opet nadoknade i tečnosti minerala još u toku ručka. Normalno posle toga može i neki kolač, i to je to što se tiče ručka. Užine se zna, to i pre podnevne i popodnevne, ide neka voćka, tako sezonsko voće. Zatim večera treba da je 10% zastupljena u celokupnom unosu kalorije u toku dana. Kao što nam je naglasio dr. Peša, važan moment za sportiste tokom letnjih meseci je i to da pre treninga treba izvršiti prehidrataciju, tokom treninga hidrataciju i nakon završenog treninga brzu rehidrataciju i remineralizaciju. Kada je u pitanju prehidratacija, znači da pre treninga 20 do 40 minuta treba da se popije oko 4 decilitra vode. Tokom treninga na svaki 15 minuta po 2 do 3 gutljaja. Nakon završetka treninga treba izvršiti brzu rehidrataciju, to jest popiti vode po osjećaju žeđi i još 2 decilitra više. Kako bismo nadoknadili izgubljene minerale tokom treninga, u 1 litar vode treba razmutiti 1 gram sode bikarbone i piti tokom treninga. Rehidratacija se vrši isključivo negaziranom vodom. Gazirana voda i sokovi se ne preporučuju. Pored natrijuma, sportista izgubi i kalijum, magnezijum, mangan, bakar, cink. Preporuka je uzeti koštunjevo voće, badem, lešnik, orah, kikiriki, semenke bundeve i suncokreta posle treninga i toga je dovoljno jedna šaka. Preporuka stručnjaka je da sportisti unose 4000 kalorija dnevno ukoliko se bave kolektivnim sportom i da ne večeraju posle 19 časova.